odlična finta, RTL nema pogotka, bori se Pustavoj, Kampaco baca sa... Kakav pogodak Facunda Kampaca! Opet! Kada pada, onda pljušti! Pa ovo nije repriza duela sa CSKA, ovo je pogodak sa još veće udaljenosti. Ispod svog obruča skoro. Neverovatno. Ma nemoguće. Nemoguće. A Jason Carroll mora da daje izjavu. Ma nemoguće.